Mežlis islamske zajednice Velika Kladuša i mreža mladih Mežlisa islamske zajednice Velika Kladuša organizuju multimedijalnu izložbu Upoznaj poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u ovom mjesecu Rebiul Evvelu. Sada prisustvujemo svečanom otvaranju izložbe, iako Bog da u naredna tri dana, petak, subotu i nedjelju, u periodu od 8 sati do 16 sati imat ćemo priliku da posjetimo ovu zaista vrijednu izložbu i da se upoznamo sa eksponatima iz života Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Ja sam Edin Mehić, koordinator za rad sa omladinom pri Međlisu islamske zajednice Velika Kladuša. Mreža mladi pri Međlisu Velika Kladuša nedavno je formirana. To je projekat islamske zajednice. Cilj nam je da ponudimo neki sadržaj koji će okupljati mlade, okupljati u onome što je hajr, u onome što je dobro, okupljati u jednom zdravom ambijentu gdje će oni stvarati zdrava jedna prijateljstva. Naš prvi projekat bila je izložba muzeja Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ova izložba trajaće tri dana. Trajaće u periodu od 8 sati do 16 sati. Također u sklopu ovog projekta predvidjeli smo i omladinsko druženje koje će se upriličiti sutra iza jacije namaza. Smatramo da je ovaj projekat jako potreban Velikoj Kladuši, potreban ovoj omladini, jer zaista profesor dr. Esmir Halilović je jedan eminentni profesor koji će ponuditi zanimljiv i sadržajnu prezentaciju muzeja Allahovog poslanika.